A Fondacija za promociju nauke u Crnoj Gori nastoji pomoći osnovcima, srednjoškolcima i studentima da razvijaju svoje mogućnosti i da kroz potpuno besplatne edukacije postanu dio naučne zajednice, dijeleći svoje iskustva sa vršnjacima u Crnoj Gori i svijetu. O radu i aktivnostima ove organizacije danas razgovaramo sa Marijom Vojnović. Marija, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan i vama, dobar dan gledaocima i hvala na pozivu za gostovanje. Da, Marija, možda je pravo vrijeme da malo prokomentarišem ovaj prethodni period. Kako vama izgleda to sve što je učinjeno? Jeste li zadovoljni 2023. godinom? Generalno gledano, kada govorimo o prethodnoj godini, kada sumiramo utiske, mogu reći da smo i više nego zadovoljni, i ja i cijeli naš tim. Ako govorimo o nekoj statistici, o nekim brojkama, to je zaista nešto čime se možemo pohvaliti. Realizovali smo brojne projekte, programe, radionice, naučne skupove, a evo, generalno mogu reći, kroz naše škole nauke, koje su samo jedan dio, jedan segment onoga čime se mi bavimo, prošlo je preko 100 učenika crnogorskih osnovnih i srednjih škola. S druge strane, tu je veliki festival nauke Evropska noć istraživača, gdje učešće uzima veliki broj učenika, veliki broj mladih, a ogroman je broj i onih koji posjete festival i uzmu na taj način učešće kao aktivni posjetioci. Također, realizovani su i naučni karavani, to jest obilasci drugih crnogorskih opština, onih na jugu i sjeveru zemlje, tako da su i učenici u tim školama koji nemaju priliku da često dođu i posjete one programe koji se mahom dešavaju u glavnom gradu, imali priliku da vide i neke naučne eksperimente i učestvuju u izvođenju istih. Tako da generalno mogu reći da se broj tih mladih učenika osnovnih i srednjih škola definitivno može i hiljadama izraziti, onih koji su na neki način direktno ili indirektno uzeli učešće u nekom od naših programa. Evo, veliki broj učenika, kao što sami kažete, i studenata, ali za koji program ili možda seminar je vladalo najveće interesovanje? Šta je to mlade ljude posebno interesovalo? Kad generalno govorimo o učenicima srednje škole i učenicima završnih razreda osnovne škole, to su definitivno naše škole nauke. Imamo takva 4 programa godišnje, to je zimska škola nauke i 3 programa koja se realizuju u ljetnjem periodu, kamp Planeta u tvojim rukama, ljetnja škola nauke i istraživačko-inovacioni kamp. To su zaista najpopularniji programi među mladima, zato što su višednevni prije svega, pa imaju i tu dozu samog druženja i kreiranja nekog drugog ambijenta, osim naravno edukativnog karaktera, tako da su to programi po kojima smo i mi kao fondacija itekako poznati, jer traju punih 17 godina. Iz godine u godinu sve veći je broj prijava, jer su programi koji funkcionišu po principu otvorenog javnog konkursa, zainteresovani učenici prilažu neophodnu dokumentaciju, šalju svoje prijave, a potom stručni tim bira one koji će dobiti priliku te godine ili konkretno za taj program da budu dio naše zajednice. Tako da, eto, to su oni programi koji se sa nestrpljenjem čekaju i konstantno dobijamo ta pitanja kad će biti otvoren konkurs, iako je otprilike svake godine negdje u isto vrijeme, pa onda kad se zatvori konkurs, za koliko će biti prijave, kad će biti rezultati. Tako da, eto, to je ono što bih izdvojila kao poseban segment našeg djelovanja. Da, i ono što je jako interesantno, imamo te programe koje idu od nauke pa sve do mode. Koliko je to negdje možda spojivo, nespojivo, šta kažu mladi, da li ih uopšte taj segment interesuje u cijelom vašem sistemu? Širok je spektar aktivnosti kojima se mi kao fondacija bavimo, tako da u stvari te škole nauke i taj edukativni karakter je nešto što izaziva najveće interesovanje i nešto što je tradicionalno. To što ste sad pomenuli što se tiče mode, to spada u kategoriju onih projekata koji traju određeno vrijeme, nakon toga se završe, imamo određene benefite od njih, ali ne pogađaju tako veliki broj osoba. U pitanju je projekat koji se tiče mode i koji je realizovan i završen u 2020.
trećoj godini, Erasmus projekat i prekogranična saradnja sa Grčkom, Albanijom, Bosnom i Srbijom. Fokus je bio na očuvanju tradicionalne mode, znači željeli smo da istražujemo, popularizujemo i damo jedan potpuno drugačiji kontekst tradicionalnoj nošnji, tehnici, običajima, motivima. Organizovane su radne posjete u Atini, u Tirani, u Sarajevu i tu smo imali priliku da se upoznamo i sa njihovim nekim narodnim nošnjama, vezovima, običajima. Nakon toga realizovane su radionice i u Podgorici, kao i posjeta Etnografskom muzeju, gdje su članice imale priliku i da kreiraju sopstveni dizajn baziran na tradicionalnoj nošnji, tehnikama i motivima. I dva najbolja dizajna su podržana na taj način što su te kreacije zaista i odrađene, sašivene i prezentovane na reviji u Atini, ali i na završnoj gala večeri koja je organizovana u Podgorici. Da, baš divna jedna i novi neki projekat što naslučujemo da će biti i naredne godine. Jeste, jako je lijep projekat, veliki broj studenata je uzeo učešće u tom projektu i zaista je ta međunarodna saradnja jedna posebna doza lijepog u svim projektima koje mi realizujemo. Da. Evo, ovdje smo čuli da je fokus baš na tome. Čini mi se da se taj fokus nekako periodično pomjera. Šta je trenutno u fokusu? Trenutno u fokusu je zimska škola nauke, kako je, jel tako, kalendarska godina i period u kom se nalazimo nalaže. Znači, 2023. godinu zatvorili smo i konkursom upravo za tu školu i izvršena je selekcija učesnika, tako da su učenici već dobili informaciju, oni koji su primljeni i povezani su sa svojim mentorima. Tako da je trenutno ta faza da učenici i mentori biraju temu za taj određeni naučno-istraživački rad koji će tokom naredna 2,5 mjeseca zajedno da rade i čijom izradom će da se bave. Za većinu naših polaznika to bude i prvi naučno-istraživački rad koji pišu, naravno to je potpuno razumljivo ako uzmemo u obzir da su oni ili 9. razred osnovne škole ili neki od 4. razreda srednje škole, ali naravno tu smo im mi kao mentori na raspolaganju. Znači 2,5 mjeseca traje to pisanje i izrada jednog naučno-istraživačkog rada i izrada same prezentacije, a od 15. do 17. marta ove godine je taj termin kada ćemo mi boraviti na Lovćenu, gdje se inače na Ivanovim koritima održavaju svi naši kampovi, sve naše škole nauke. U tom periodu će svi polaznici prezentovati svoje naučno-istraživačke radove tokom 10-minutnog izlaganja pred svim ostalim učesnicima, ali i nama, mentorima. Naravno, to njima stvori određenu dozu i treme, ali i odgovornosti, što je jako dobro, ali mi smo tu i da pohvalimo i da ukažemo na greške i smatramo da je sve to negdje za njihovu korist i njihov bolji, dalji profesionalni razvoj. Da, evo, kada već pominjemo mentore, svakako da pitamo i da nam kažete ko čini zapravo stručni tim, koliko ima vas mentora i šta kažete, kako su djeca? Što se tiče stručnog tima, tu je naravno organizacioni odbor i koordinatorski tim koji nekako nadgledaju cijelu situaciju. Osim tog tima, tu su rukovodioci praktikuma, jer mi imamo 7 praktikuma, to jest 7 tih naučnih oblasti koje pokrivamo: fizika, hemija, biologija, matematika, medicina, astronomija, elektronika. Tako da svaki od tih praktikuma ima svog rukovodioca. Taj rukovodioc je u stvari neko ko je jako uspješno završio studije i sad se nadograđuje, da li je na magistarskim studijama, doktorskim, ili je prosto zasnovao negdje radni odnos, ali neko ko se istakao tokom svog školovanja. I svaki praktikum, osim rukovodioca, ima i svoje mentore ili asistente. To su istaknuti studenti iz naše zemlje ili iz inostranstva, tako da sve u svemu jedan zaista kompleksan tim.
koji čine i studenti i profesori zajedno naravno sa našim polaznicima. Kako funkcioniše taj odnos između polaznika i mentora? Šta je zapravo sve neophodno da polaznik ispuni da bi mogao da napiše jedan rad koji ste već i pomenuli? Da. Generalno, što se tiče same njihove prijave, jedan od nama bitnih dokumenata je njihovo motivacijono pismo, iz kog mi prosto procjenjujemo koliko je neko zainteresovan za tu konkretnu oblast za koju se prijavljuje. I zaista iz tog pisma možemo dosta da saznamo o samom učeniku i čini mi se do sada da to onako držimo pod kontrolom i da nismo imali grešaka. Što se tiče samog odnosa polaznik-mentor, svi oni negdje u nama vide svoje uzore. Mi se trudimo da im prosto stavimo do znanja da smo im i mimo tih nekih programa i mimo tih dana koje provedemo zajedno na određenom programu, da smo im na raspolaganju, da imaju slobodu da nas pitaju apsolutno sve ono što ih zanima i gdje možemo da im pomognemo. Nekad i ne možemo da pomognemo, ali možemo da ih uputimo na neko ko će im pomoći, zato što prosto mi sa ove strane opet smo malo i iskusni, zreli i prije ćemo se snaći nego oni. Ali generalno svi ti učenici koji se prijavljuju za naše programe, učenici koji u avgustu mjesecu kada je u toku ljetni raspust žrtvuju dio svog raspusta da dođu da uče nešto novo, da budu okruženi jednom takvom posebnom grupom ljudi i oni su sami od sebe posebni, tako da koliko oni uče od nas, toliko i mi učimo od njih i imamo jednu zaista, zaista zavidnu komunikaciju. Što je za pohvalu svakako. Evo Marija, kazali ste da realizujete brojna predavanja, da su tu svakako uključeni brojni seminari, da obrađujete različite teme, ali čija vam je podrška neophodna u cijelom tom procesu, da kažem, da bi vi ispunili svaki zacrtani zadatak. Tu mislim prije svega na institucije. Kakva je saradnja s institucijama i jeste li zadovoljni? Mi smo generalno mala zemlja, ako govorimo o naučnoj zajednici, tek onda nas je malo. Tako da mi negdje moramo imati saradnju, moramo sarađivati jedni sa drugima, moramo biti podrška jedni drugima. Mi kada govorimo o tom edukativnoj toj komponenti koja je negdje, ajde, u fokusu i danas u ovom mom gostovanju, ali imamo izuzetno dobru saradnju i komunikaciju sa osnovnim i srednjim školama i moramo je imati, zato što smo mi tu negdje na istom zadatku da prepoznamo onu talentovanu djecu, nadarenu djecu i da im pomognemo, da im pružimo malo više da odskoče i da se istaknu. Generalno moramo svi imati komunikaciju i saradnju. Ono što nama u našoj državi nedostaje, pronađemo negdje vani pa napišemo neki zajednički partnerski projekat, ali to je u suštini i cilj i ljepota svih projekata, istraživanja i druženja. Da. Evo, ja sam na samom početku najavi sam kazala da je sve ovo besplatno o čemu vi govorite, ali šta je sve neophodno od dokumentacije da bi neko postao vaš član pored ovog motivacionog pisma o kom smo prethodno govorili? Da, naši ti kampovi o kojima govorimo, ljetne i zimske škole nauke, su besplatni, jer zaista smatramo da priliku da budu dio takvih nekih programa koji su izuzetno se rade na visokom nivou, temeljno, detaljno i okupljaju veliki broj stručnjaka iz različitih oblasti. Zaista smatramo da priliku da te programe pohađaju trebaju da imaju najbolji iz naše države, a ne oni koji su u mogućnosti da finansiraju određeni program. Tako da je to onaj princip kog se mi držimo, a prilikom same prijave, kada se otvori konkurs i konkurs obično traje mjesec dana, nikad ne traje kraće, nijesu nam zahtjevna papirologija, da se tako izrazim. Mi pripremimo aplikacioni formular koji prosto učenici online popunjavaju, taj formular bude dostupan kako na našem sajtu, tako i na svim društvenim mrežama.
formular zahtjeva da se odgovori na neka pitanja ličnog karaktera, ali i na neka pitanja iz kojih ćemo mi izvući opet neki zaključak o samoj toj osobi koja se prijavljuje, ocjene iz konkretnih predmeta u prethodnom periodu, neke nagrade sa državnih međunarodnih takmičenja i slično. Sve ono što će nama pomoći da procijenimo u stvari tu neku ličnost koju najčešće znamo samo online. Tako da u suštini nakon što se popuni taj aplikacioni formular koji je od strane nas pripremljen i priloži motivacijono pismo, cijela ta priča oko prijave se kompletira. Nije uopšte zahtjevna procedura, tako da učenici ili samostalno ili zajedno sa svojim roditeljem ili nastavnikom mogu da podnesu tu prijavu, ali generalno i u svakom slučaju mi smo dostupni i na naše mail adrese i na telefone koji stoje na sajtu i možemo dati usmeno i svako obrazloženje i dodatno pojašnjenje. Da, šta vas očekuje onda još u ovom narednom periodu? Osim naravno sad te zimske škole u martu mjesecu, radimo na realizaciji drugih projekata, ali ono što je negdje jedan od većih projekata koji nas očekuje jesu upravo u avgustu mjesecu tri naučno-obrazovna kampa, tako da prijave za te kampove ići će već od aprila mjeseca i tada učenici kreću sa prijavama i sa informisanjem o tim programima. Eto, svi koji su zainteresovani mogu postati član vašeg tima, čini mi se veoma lako i jednostavno, samo je potrebna ta želja i motiv da budu bolji i uspješni. Lako i jednostavno je prijaviti se, ali nije baš toliko lako proći selekciju, zato što naš zadatak je da izaberemo najbolje od najboljih, jer sva djeca koja nam se prijave i generalno ona djeca koja su zainteresovana za prirodne nauke, svi su oni dobri, svi su oni odlični đaci, lučaši, takmičari, tako da nije se teško prijaviti, ali ući u taj krug da i dobiti... Da im makar ta strana ne bude negdje barijera, i dobiti, barijera da se i prijave. Ja opet kažem, i oni koji ne prođu selekciju za jedan, evo konkretno sad za zimsku školu nauke, oni koji nisu prošli selekciju, jer mi imamo i veliki broj prijava iz našeg grada i opet to mogu vama da zahvalim, vašoj televiziji, našoj televiziji ili kako god, jer zaista koristite svaku priliku da prikažete i svaki naš konkurs i da nas ugostite i da govorite o onome čime se mi bavimo, ali za sve one koji ne prođu selekciju u datom momentu ne treba to da ih obeshrabri, jer je zaista dosta faktora koji utiču na to kako će ta selekcija, taj sami proces, kako će teći. Treba se prijave za neki sljedeći program da pokušaju opet, jer broj mjesta je ograničen iz razno raznih faktora. Mi bi najviše voljeli da možemo sve one koji vole prirodne nauke, da možemo da ih nekako primimo, da rade sa nama, ali ograničenje moraju postajati, samo je bitno da budete uporni i da nastave da rade to što vole. Možda baš to što nisu prošli prvi krug da ih motiviše i podstakne da budu bolji pa da se prijave naredni. Tako je, neka pokažu nama da smo pogriješili. Tako je. Marija, vama hvala puno što ste ovog puta izdvojili vrijeme i što ste bili gošće Nikšićkog popodneva. Veliko hvala na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Također.